Dnevni red nam je poprilično obiman, puno važnih tačaka dnevnog reda, ukupno ih ima 16, a svakako jedna od najvažnijih, ona je i prva tačka dnevnog reda, to je donošenje odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Pirota za 2021. godinu, takozvani rebalans budžeta. Po završnom računu budžeta iz 2020. godine, višak sredstava, to su sredstva u iznosu od 450 miliona dinara, znači ne mala suma. To sada treba rasporediti i najveći deo tih sredstava otići će u investiciona ulaganja. Samo da kažem da je deo tih sredstava, to je takozvani namenski višak, prebačen za ovu godinu radi realizacije projekata koji nisu sprovedeni i onih koji se direktno finansiraju iz transfera Republike Srbije. Tako da, to su znači uglavnom investicije. Jedna od investicija jeste rekonstrukcija bolnice, zatim za javnu rasvetu, uređenje parking prostora oko tvrđave Kale, zatim sanacija puta prema i klizišta prema selu Topli Do. Biće tu i sredstava za nekategorisane puteve, za redovno održavanje ulica, biće tu i sredstva za kupovinu merne stanice za merenje kvaliteta vazduha. To su samo neke od investicija koje će se finansirati iz ovih finansijskih sredstava, praktično iz viška po završnom računu iz 2020. godine. Sledeća tema, takođe vrlo bitna i važna, to je donošenje plana kapitalnih investicija za period od 2021. do 2024. godine. Takođe, veoma važno je doneti plan kapitalnih investicija, to jeste negde sinonim razvoja grada. U izradi i u predlaganju programa učestvovali su građani, javne ustanove, javna preduzeća, tako da je komisija koja je dala predlog kapitalnih investicija, znači za ovaj višegodišnji period, je rangirala po 15 projekata koje su predložile javne ustanove i preduzeća i 15 projekata koje su predložili građani. Tako da, recimo, ja ću samo da kažem da je prvi na listi od tih 15 visoko rangiranih projekata što se tiče onih koje su predložili javne preduzeća, to je izgradnja zgrade hitne medicinske pomoći, a građani su se negde bili da prvi bude izgradnja poligona za obuku vozača. Tako da, vrlo je važno doneti ovaj strateški dokument zato što su to višegodišnji projekti, zato što puno koštaju i kada imate plan kapitalnih investicija, onda možete dodatno da konkurišete za neke izvore finansiranja kao što je recimo prekogranična saradnja ili donacije Evropske unije. Sledeća tačka dnevnog reda je donošenje programa mere podrške za razvoj poljoprivredne politike i ruralnog razvoja za 2021. godinu. Ovi podsticaji u poljoprivredi godinama unazad se rade, tu je sada negde u budžetu opredeljeno 56 miliona dinara. Cilj je naravno da se pomogne poljoprivrednim gazdinstvima da osavremene proizvodnju, da nabave ono što im je potrebno, da uvećaju stočni fond, mašine za obradu zemljišta, sve to, jel tako, da bi bili konkurentniji na tržištu. Rekla sam već koji je nivo sredstava odvojen, to je otprilike ovih godina, znači, tako realizovano. I nakon donošenja ove odluke biće raspisan konkurs gde će poljoprivredna gazdinstva moći da konkurišu i ono što je novo, ovde sada imamo znači i unapređenje ruralnog razvoja, odnosno ruralnog turizma, tako da su iz ovih predloga mera, znači uključene i ove investicije, što je dobro jer znamo, jel tako, da naša sredina pruža i tekako mogućnosti za razvoj seoskog turizma, pa svakako treba pomoći ljudima koji su zainteresovani da se investira i u taj seoski, odnosno ruralni turizam.